Kada se priča o najvećim fudbalerima koje je Bosna i Hercegovina ikad imala, jedno ime stoji iznad svih, Edin Džeko, ali njegova priča nije počela na velikim stadionima, milijunima i titulama. Počela je u ratnom Sarajevu, među granatama, nestašicom i životom gdje je fudbal bio jedini brig od stvarnosti. Edin Džeko rođen je 17. marta 1986. godine u Sarajevu. Djetinjstvo mu nije bilo lako. Dok su druga djeca u Europi bezbrižno igrala fudbal na ulicama, Edin je odrastao tokom rata u Bosni i Hercegovini. Granate, sirene i strah bili su svakodnevnica. Njegova porodica živjela je teško, ali upravo tada nastaje karakter koji će kasnije osvojiti Europu. Kao dječak trenirao je u željezničaru. Nije odmah izgledao kao buduća zvijezda. Bio je mršav, sporiji od drugih i mnogi treneri nisu vjerovali da može uspjeti. Čak su mu govorili da nema dovoljno talenta za veliki fudbal. Ali ono što je imao bilo je važnije od talenta. Nevjerovatnu upornost. U omladinskim danima često je putovao autobusima, nosio staru opremu i trenirao u uslovima koje današnji fudbaleri ne mogu ni zamisliti. Dok su drugi odustajali, Džeko je radio još jače. San mu je bio samo jedan, uspjeti kao fudbaler i pomoći porodici. Internetom je kružila priča koju je Edin Džeko i sam otkrio, da su jednog dana u ratnom Sarajevu svi njegovi drugari otišli da igraju fudbal na ulici. Samo njemu njegova majka nije dala. Taj dan baš je granata pala i njegovi drugovi su nastradali. Prve seniorske minute dobio je u željezničaru, ali ni tada nije išlo sve idealno. Mnogi nisu vidjeli ništa posebno u njemu. Zato 2003. godine dolazi na posudbu u Usti nad Labem u Češku. Tamo je bilo teško, novi jezik, nova država, mali klub i nikakav glamur. Živio je skromno, imao je minimalnu platu i nije mogao ni da preživljava u Češkoj, pa mu je porodica slala pare iz Sarajeva tamo. Ali je konačno počeo pokazivati kakav potencijal ima. Nakon toga prelazi u Teplice i tu njegova karijera kreće uzlaznom putanjom. Počinje zabijati golove, skreće pažnju evropskih klubova i prvi put ozbiljno pričaju o njemu kao velikom napadaču. Ali pravi preokret desio se 2007. godine kada dolazi u Wolfsburg. Tada niko nije mogao ni zamisliti šta slijedi. U tandemu sa Grafiteom postaje jedan od najubojitijih napadačkih dvojki u Europi. Sezone 2008. na 9. ostala je historijska. Wolfsburg osvaja prvu Bundesligu u historiji kluba, a Džeko postaje jedan od najboljih napadača svijeta. Njegovi golovi tada nisu bili obični golovi. Zabijao je glavom, lijevom, desnom, iz daljine, iz okreta. Bio je kompletan napadač, visok skoro 2 metra, ali tehnički nevjerovatan. Njemački mediji tada su ga nazvali bosanski dijamant, nadimak koji će ga pratiti cijelu karijeru. Mnogi evropski velikani su počeli da se lome oko potpisa Edina Džeke. Nakon Njemačke dolazi najveći transfer u historiji BH fudbala. 2011. godine prelazi u Manchester City. Tadašnji City tek je gradio ekipu punu zvijezda i pritisak je bio ogroman. Tada su Arapi došli u City. Sve ovo što gledamo danas se počelo graditi baš tada. Baš se počelo graditi od Edina Džeke. Mnogi igrači nisu uspjeli pod pritiskom, ali Džeko jeste. Iako često nije bio prvi izbor, davao je najvažnije golove. Navijači Citya nikad neće zaboraviti posljednje kolo sezone 2011. na 12. protiv Queen's Park Rangersa. City je bio sekundu od gubitka titule Premier Lige. U 92. minuti Džeko postiže gol glavom za izjednačenje, minut kasnije Aguero zabija za titulu. Ali bez Džekinog gola tog čuvenog trenutka ne bi ni bilo. Taj trenutak zauvijek ga je upisao u historiju Manchester Citya. Tokom godina u Engleskoj osvojio je više titula Premier Lige, FA kupa i Lige kupova, ali je često bio podcijenjen jer nije tražio pažnju medija. On je jednostavno radio svoj posao, zabijao golove. Nakon Engleske dolazi u Italiju i potpisuje za Romu. Mnogi su mislili da je prošao vrhunac karijere, ali desilo se suprotno. U Romi igra možda i najbolji fudbal života. Postaje kapiten ekipe, najbolji strijelac Serije A i pravi lider na terenu. Navijači Rome obožavali su ga jer je uvijek davao maksimum. Posebno se pamti njegova sezona u Ligi prvaka kad je Roma izbacila Barcelonu u jednom od najvećih preokreta u historiji takmičenja. Džeko je tada bio vođa ekipe i simbol borbi. Kasnije prelazi u Inter gdje iako u poznim godinama nastavlja igrati vrhunski fudbal. Sa Interom dolazi do finala Lige prvaka i pokazuje da klasa nikad ne nestaje. Ali možda najveća priča njegove karijere nije klubski fudbal nego reprezentacija Bosne i Hercegovine. Za Bosnu i Hercegovinu Džeko je bio mnogo više od kapitena. Bio je simbol jedne nacije, jedne države. Godinama je nosio reprezentaciju na leđima, zabijao je kada je bilo najteže, igrao i povređen, borio se
i kada su svi gubili vjeru. Vrhunac dolazi 2014. kada Bosna i Hercegovina prvi put odlazi na svjetsko prvenstvo u Brazilu. Džeko je bio glavni čovjek te generacije zajedno sa Pjanićem, Spahićem, Simovićem i Biševićem i ostalim. Cijela država slavila je taj uspjeh kao nikad prije. Na mundijalu postiže gol protiv Irana i ulazi zauvijek u historiju BiH fudbala. Za mnoge navijače taj period bio je najljepši trenutak reprezentacije ikad. Osim fudbala, Džeko je poznat i po humanitarnom radu. Mnogo puta pomagao ljudima u Bosni bez velike medijske pažnje, donirao je novac bolnicama, pomagao djeci i porodicama kojima je to bilo potrebno. Upravo zato ga ljudi ne poštuju samo kao fudbalera nego kao i čovjeka. Njegova karijera dokaz je da put do vrha ne mora biti savršen. Od dječaka kojim su govorili da nije dovoljno talentovan do kapitena reprezentacije i jednog od najboljih napadača svoje generacije. Edin Džeko postao inspiracija milionima ljudi. Možda je upravo to najveća stvar kod njega. Nikad nije zaboravio odakle je krenuo, bez obzira na slavu, trofeje i milione. Ostao isti onaj momak iz Sarajeva koji je sanjao da jednog dana uspije. Zato za mnoge navijače u Bosni i Hercegovini Edin Džeko nije samo fudbaler, on je simbol države i simbol jedne generacije.